Ove godine obeleženo je 30 godina umetničke igre u Beloj Palanci. Od Smopsa do Dana igara nekoliko hiljada koraka iz svih delova Srbije. Pod okriljem kulturnog leta 2014. ulični basket je igralo preko 1000 ljudi. Održano je takmičenje Prva harmonika Ponišavlja, Dani Banice i Sajam starih zanata. Bela Palanka je veliko gradilište. U okviru prekogranične saradnje sa Etropolama u Bugarskoj realizuju još jedan značajan projekat. Krenuli smo 5. jula sa realizacijom projekta prekogranične saradnje, odnosno izgradnje ekološko-rekreativnog centra. To nam je najveći infrastrukturni projekat posle izgradnje sportske hale koji gradimo u našoj opštini. On iziskuje dosta sredstava, jer je princip finansiranja refundacija. Mi moramo da isfinansiramo iz našeg budžeta kompletne troškove oko izgradnje. To je negde oko 49 miliona dinara. Neke infrastrukturne projekte smo zbog toga pomerili za 2015. godinu, ali kada završimo ovaj krupni projekat, očekujemo završetak rada negde novembra meseca, tako da će to biti onaj najveći i najznačajniji infrastrukturni projekat koji će biti urađen u 2014. godini. Juče je u Beloj Palanci bio vašar. Juče je završen 5. sajam starih i umetničkih zanata. Preko 60 zanatlija iz Niša, Pirota, Kragujevca, Babušnice, Svrljiga i grada domaćina izložilo je svoje proizvode. Sajam je otvorila Radijana Živković, predsjednica Udruženja Mirise Zavičaja, koje manifestacijama čuva i neguje našu tradiciju od zaborava. U kategoriji Čuvar nasleđa pobedio je Živojin Ranđelović. Za izvorni zanat najbolji je Ilija Mladenović, a za stari zanat u novom ruhu Dragana Mitić-Pešić iz Pirota.